Da je Drina reka koja spaja, a ne razdvaja, dokazuje današnji čin bratimljenja između dve opštine, Stara Pazova i Milići. Potpisivanjem povelje o bratimljenju koje je svečano obavljeno u porti hrama Svete Petke u Novoj Pazovi, ove dve opštine obavezuju se da će nastaviti da rade na daljem razvijanju prijateljskih odnosa. Na teritoriji naše opštine, odnosno baš u Novoj Pazovi, veliki broj građana je došao sa tih prostora i živi ovde. Nesrećnim ratnim dešavanjima 45. i sada i tako dalje, nije ni važno, ali zaista ti ljudi su inicirali to i zaista na veliku sreću i zadovoljstvo da je to na obostrani interes svih građana i koji žive u Milićima i koji žive u Pazovi, da još to podignemo na viši nivo. Bratimljenje i saradnja uspostavljeni su u cilju neposrednog dugoročnog povezivanja, proširenja i unapređenja saradnje u oblasti privrede i ekonomskog razvoja, poljoprivrede, kulture, prosvete, sporta, lokalne samouprave i drugim oblastima od zajedničkog interesa. Bio je interes obostran da povežemo ove ljude, da jednostavno i mi se ne odrodimo od njih, a također da i oni ne izgube svoj korijen. Naravno, tu su prilike, ovo je tek prvi korak, ovo je potpisivanje povelje o bratimljenju, ali ono što je važno da nama otvara se sada mogućnost da tu saradnju razvijamo kako na kulturnom nivou, ali tako da kažem i u ovom nekom privrednom planu i da jednostavno povezujemo naše opštine. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je važnost ovakvih činova i dodao da je u planu potpisivanje bratimljenja sa opštinom Zubin Potok. Inicijatori bratimljenja ova dva mesta nadaju se da će ovakvi, kako kažu, bratski susreti postati tradicija koju će pre svih mladi negovati.